ljudom kada boći na Braće i sestre, danas smo trebali biti ovdje. Danas smo kod majke. Majci se rado dolazi. Toga neka bude uistinu ovo slavlje naše i Božje. Učimo ovu svetu misu s punim pozdanja da nas Bog ovdje čeka i da nas Marija ovdje zagovara. Stoga na početku saberimo se i molimo oproštenje i mir. Ispovjedam se. Kako to crkva danas moli u prestolju svetkovine Velike Gospe.
krasnu privlačnost tog obećanja. Naime, Krist uskrsnu od mrtvih, prvina usnulih. On sada sa svojim tijelom, rođenim od Blažene Djevice Marije, živi u otajstvu presvetoga trojstva. Ispunjeno i ljudskim strahom, ali upravo zbog toga je Blažena Djevica Marija svakome od nas siguran znak nade, jer dok promatramo Mariju, pomalo shvaćamo što će biti i s nama.